Povodom značajnog jubileja 40 godina postojanja književnog kluba Mirko Banjević u Paraćinu, okupili su se članovi kluba u Paraćinskoj biblioteci dr. Vićentije Rakić u subotu 5. oktobra. Članove kluba i prisutne goste pozdravila je predsjednica Olga Mančić-Ružić-Lodika, podsjetivši da su upravo na mestu gde se najviše događaja dešavalo vezano i za kulturu i za sam klub, među knjigama i na ono što je program dešavanja. Imamo danas i nešto sadržaju sabornika koji je trebao za svojnovo da se promoliše, pa je nije stigo, sad ćemo nešto o njemu reći i naravno Đorđe Petković je nešto i on dodati. Imamo goste iz drugih klubova, iz drugih organizacija paraćinskih. Bratislav Marković iz Drenovca, jedan od osnivača i prvih sekretara kluba, iznao je detalje svog bogatog sećanja na pisce iz ovog kraja i dela nastala za ovih 40 godina. Bilo je reči i o stvaralačkom opusu Mirka Banjevića. Još jedan razlog okupljanja jeste i priznanje za 40-godišnji rad koje je klubu dodeljeno tradicionalno za dan opštine. S ponosom ističe predsjednica i dodaje da je tokom cele godine bilo brojnih aktivnosti članova kluba. Cele godine smo održavali neke svečanosti, neka kulturna dešavanja su nas pratila. Imali smo jednu divnu veče sa svim predsjednicima dosadašnjih, od samog početka do današnjeg dana. Imali smo i promociju knjige Mirka Banjevića, to jeste život i delo Mirka Banjevića. Izložba umetničkih slika Veselina Banjevića, sina Mirka Banjevića, biće otvorena 4. novembra u Galeriji Kulturnog centra, a dva dana kasnije biće upriličene izložba fotodokumentacije i promocija zbornika radova članova književnog kluba Mirko Banjević.